Habibi, kako si ti meni? Ma dobro sam, Habibi, super si mi danas. Za one koji žele znati više, recimo da Habibi na arapskom znači obraćanje nekome s ljubavlju. A može se prevesti kao dragi, odnosno draga. Zašto sam mi onda rekao Habibi? Ne znam da sam ti rekao Habibi. Habibi, gledatelji, Habibi! Habibi.